Cvijetkali ste na jarke crvene boje i oblikom podsjeća na četku za pranje flaša, pa je zbog toga poznat i pod nazivom četkovac. Ovo je veoma dekorativna i neobična biljka, ovih dana je u punom cvatu. U prirodi čovjeka je da se takmiči. Tako i u baštovanstvu uvijek se trudimo da u svojim baštama, u svojim dvorištima posadimo biljke koje su nesvakidašnje, koje jednostavno spektakularno cvjetaju kao što je kalistemon. Kalistemon citrinus je biljka vječno zelena, višegodišnja, drvenasta je biljka. Pripada porodici mirtace, odnosno mirtama, i samim tim njeni listovi, kada se otkinu i blago protrljaju, odaju određen miris između mirisa mirte i citrusa. Upravo iz samog naziva vrste citrinus možemo zaključiti da se miris jednostavno podudara sa mirisom citrusa. Kalistemon se karakteriše crvenim cvastima koji su klasaste. Cvjetovi bukvalno nemaju latica, ali su izgrađeni iz velikog broja prašnika, tako da svaki cvijet sadrži od 25 pa čak i do 50 prašnika koji su jako izduženi i končasti, pa sam cvijet izgleda kao četka, tako da je u narodu poznat kao četkovac ili četka. Listovi su cjeloviti, lancetasti, obojani su jednako i sa lica i sa nališja, samo što se na naličju može vidjeti centralni lisni nerv. Listovi su postavljeni naspramno u spirali, gradeći kratke grančice, na vrhovima tih grančica se razvijaju cvasti. Cvjeta u maju mjesecu i junu, to je glavni termin cvatnje. Sporadično može cvjetati u toku jula mjeseca i avgusta, a sljedeći termin cvjetanja je u septembru pa čak i u oktobru mjesecu. Ukoliko je zima blaga, može se desiti da procvjeta čak i u decembru pa čak i u januaru mjesecu. Ne podnosi mnogo niske temperature, ovo je termofilna biljka, karakteristična za Mediteran. Sama biljka potiče iz daleke Australije, tako da samim tim zahtjeva i veću temperaturu. Ovo je biljka svjetla, dakle treba joj osunčana pozicija da bi što bolje napredovala i rasla, pa samim tim i cvjetala. Zemljište mora biti dobro drenovito. Prilikom sadnje u zemlji u kojoj se sadi moramo dodati pijesak, treset ili humus i naravno može se dodati i malo stajskog gnojiva. Ove biljke možemo gajiti i u kontinentalnim predjelima Crne Gore, ali samo u saksijama, tako da se sa prvim padom temperatura mora biljka zaštititi, odnosno skloniti u unutrašnjem prostoru. Biljka, ako se gaji u saksiji, traži drenovit supstrat. Zalivanje se mora sprovoditi dva puta nedjeljno u toku ljetnjih mjeseci. U toku zimskih mjeseci zalivanje se sprovodi jednom u 10-15 dana i to vrlo oskudno. Što se tiče prihrane, biljka nije posebno zahtjevna za đubrivima. Prihrana se može dodavati u toku ljetnjih mjeseci jednom mjesečno, eventualno jednom i u dva mjeseca, bit će sasvim dovoljno da biljka sasvim normalno raste. U prirodi kalistemon raste kao žbun, međutim orezivanjem se može formirati kao malo stablo, malo drvo. Orezivanje se obavlja nakon cvjetanja, tako da se počnu formirati novi mladi izdanci koji će dati novi turnus cvjetanja. Nakon precvjetavanja formiraju se drvenaste kapsule u kojima se razvija sitno sjeme. Biljka se razmnožava upravo putem sjemena, a može i reznicama. Međutim, razmnožavanje reznicama je veoma, veoma teško. Moraju se postići specifični uslovi, visoka vlažnost vazduha, visoka temperatura u substratu, tako da se razmnožavanje vrlo rijetko i obavlja u našim uslovima. Ova biljka je veoma otporna na bolesti i na štetočine. Bukvalno do sada nije primijećeno da je napadaju štetočine.
niti bolesti. Naravno, jedini problem može se desiti ukoliko se biljka previše zaliva, dakle, prevelika količina vode može bukvalno biljku u potpunosti uništiti. Treba voditi računa da zalivanje bude umjereno, redovno, znači dva puta nedjeljno u toku ljetnih mjeseci, a zimi, već smo napomenuli da se zimi zalivanje obavlja rijeđe na 10-15 dana i to vrlo, vrlo malo. U našem rasadniku Agrarija možete pronaći biljku Calistemon citrinus koju možete posaditi u vašem dvorištu ili u saksijama i gajiti kao balkonsku biljku.